Iako su bošnjački političari danima najavljivali da će Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2. maja raspravljati o rezoluciji o Srebrenici, to se ipak neće desiti. Istovremeno, dok je tekst rezolucije poslat na, kako kažu, dodatno usaglašavanje, Rusija zahtjeva održavanje vanredne sjednice Savjeta bezbjednosti, na čijem dnevnom redu će biti aktuelna situacija u BiH. Zasjedanje će najvjerovatnije biti održano u utorak 30. aprila. Potvrđeno je da će se na sjednici putem videolinka obratiti i srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Ovu vijest potvrdio je i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Vjerojatno će neko govoriti sa muslimanske strane, znači iz Bosne i Hercegovine. Sad ko će to biti, to se još ne zna. Tu će sigurno biti pozvane i zemlje koje su, tako kažem, garanti tog Dejtonskog sporazuma, tu mislim na Srbiju prije svega. A onda će biti redovna sednica o Bosni i Hercegovini koja će biti negde sredinom maja možda ili tamo negde oko 9. ili oko 15. Dačić kaže rezolucija o Srebrenici još uvijek je u proceduri razmatranja. Eventualno usvajanje moglo bi da izazove dodatnu nestabilnost u regionu. Napominje, uspjeh delegacije Srbije je što je navela članice da se o ovom pitanju ipak razmisli. Ja mislim da najveći broj zemalja bi voleo da to uopšte ne bude sada na dnevnom redu. Čak i oni koji su kako sponzorisali ovu rezoluciju se nalaze u nezgodnom položaju kako da se izjasne. I sa kim smo god razgovarali, u principu postoji jedna velika nelagoda zbog te rezolucije, što je dokaz da je to jedan apsolutno nepromišljeni politički gest koji očigledno ima druge neke skrivene namere. A da oni koji su pokrenuli pitanje rezolucije o Srebrenici nisu očekivali ovakav razvoj događaja, smatra i politički analitičar Vojislav Savić. Činjenica da je već dva puta odgođeno glasanje o rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija govori da situacija nije ni blizu tako jednostavna, niti da ide onako glatko kako su to zamišljali njeni predlagači. Generalno situacija je takva da, kao što je rekao predsjednik Srbije, u Ujedinjenim nacijama trenutno vri kao u košnici, da su diplomatske aktivnosti toliko isprepletene i toliko intenzivne i to je sasvim sigurno možemo da vidimo, onaj ko je malo bolje upućen i ko može da prati te diplomatske aktivnosti vidi zaista da to je došlo do jednog nivoa na kojem inače nije uobičajeno za ovakve stvari. Priča o lažnom genocidu najveća je podvala Srbima u posljednjih 100 godina, kaže predsjednik Skupštine Republičke organizacije Porodica poginulih boraca Branimir Kojić. Kojić kaže nadali su se muslimani da će zaživjeti mit o Srebrenici. Međutim, s obzirom da se istina otkriva svakog dana, zapadne diplomate su odlučile da proguraju rezoluciju. Da je Srebrenica strani projekat ovih dana su vidjeli i oni koji do sada nisu imali priliku, a to potvrđuje i Hakija Meholjić u dokumentarnom filmu Srebrenica izdani grad, koji je svjedočio o dogovoru Alije Izetbegovića i Bila Clintona da se žrtvuju muslimani kako bi krenula vojna akcija na Srbe. Isto tako su brojni dokazi o zločinima Nasera Orića nad našim narodom, ali i terorom i ubistvima njegovih sunarodnika koji su danas predstavljeni kao žrtve tog lažnog genocida. Nije ovo prvi put da se rezolucija o Srebrenici pokušava usvojiti. Rusija je 2015. godine blokirala usvajanje rezolucije u Savjetu bezbjednosti, koju je predložila Velika Britanija i podržale Sjedinjene Američke Države i zemlje Evropske unije.